Denis Mrnjavac, star 16 godina, ubijen je 6. februara 2008. godine u tramvaju u Sarajevu. A Demir Lelović je u tramvaju Mrnjavcu rekao: "Šta me gledaš?" Mrnjavac je odgovorio: "Je li zabranjeno gledati?" Nakon toga mu je Lelović rekao: "Šta se praviš?" te da izađu iz tramvaja da se potuku. Kada je Mrnjavac rekao da neće da se tuče, Nermin Sikirica je rekao: "Sada je gotovo" i pokazao nož Leloviću i Daliću. A dvojica optuženih su potvrdno klimnuli glavom. A Demir Lelović je tada metalnim bokserom udario Mrnjavca u glavu. A Berin Talić udario ga pesnicom u lice. Nakon toga je Lelović Nerminu Sikirici rekao: "Sad ga." I tada je Sikirica prišao Mrnjavcu i ubo ga nožem u trbuh. Lelović i Talić potom su nasilno otvorili vrata tramvaja i zajedno sa Sikiricom pobegli. Denis Mrnjavac je preminuo na licu mesta. 5. jula 2010. godine Vrhovni sud Federacije Bosne i Hercegovine osudio je ubicu Nermina Sikiricu na 10 godina zatvora, a Demira Lelovića na 15 godina zatvora, a Berina Talića na 10 godina zatvora zbog pomaganja Nerminu Sikirici prilikom ubistva Denisa Mrnjavca iz Sarajeva. Denis Mrnjavac je ubijen samo zato što nije teo konflikt. On je iz poštene i čestite porodice, fino i vaspitano dete. Ali nažalost, našao se u tramvaju sa monstrumima koji zaslužuju doživotnu robiju. Idioti koji su ubili Denisa odslužili su svoje kazne.